U štalama Đorđa Kovačevića iz Donjeg Tovarnika trenutno ima 24 grla muznih krava, 6 teladi i 3 junice. Da bi unapredio svoju proizvodnju, aplicirao je na nagovor opštinskih vlasti za subvencije za nabavku balirke za seno i opremu za rukovanje i transport čvrstog stajnjaka. Za njihovu nabavku prošle i ove godine obezbedio je subvencije od 3,6 miliona dinara, što mu daje šansu za proširenje proizvodnje. Trenutno na farmi se nalaze 24 grla muznih krava, jedno 6 teladi i 3 junice. Bez pomoći pokrajine ne bi mogli da realizujemo ni obadve investicije, jer ukupno moja investicija je otprilike 10 miliona. Pokrajina je pomogla sa 3,6, tako da je značajan procenat, a ovo sve što smo investirali, to su stvari koje smo investirali za budućnost. Ovaj poljoprivrednik je samo jedan od mnogih koji je ostvario subvencije iz pokrajine po konkursu za opremanje stočarskih farmi. U protekle 4 godine pokrajina je na osnovu ovog konkursa potpisala 350 ugovora sa stočarima u ukupnoj vrednosti od 600 miliona dinara, rekao je pokrajinski sekretar za poljoprivredu dr. Vuk Radojević. Ove godine u ovim otežanim uslovima usled vanrednog stanja mi smo uspešno realizovali ovaj konkurs za opremanje stočarskih farmi, potpisali preko 80 ugovora vrednosti preko 160 miliona dinara. Ako pogledamo prethodne 4 godine, u mandatu ove pokrajinske vlade potpisali smo oko 350 ugovora za subvencionisanje opreme za stočarske farme. Ukupna vrednost investicija je blizu 600 miliona dinara i to je značajan i veliki iskorak u izdvajanjima koje daje pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu za opremanje stočarskih farmi. Smatramo da je to neophodno kako bismo dodatno podržali razvoj stočarstva i ono što treba posebno da nas raduje jeste da je primetno da je sve više mladih ljudi koji se bave intenzivnom stočarskom proizvodnjom. To vidimo i kroz ovaj konkurs za opremanje stočarskih farmi, ali isto tako i kroz start-up program, dakle konkurs koji je namenjen isključivo mlađim poljoprivrednicima od 40 godina, gde je ubedljivo najveće interesovanje za bavljenje stočarstvom. Pored pokrajine i lokalna samouprava pomaže razvoj poljoprivrede kako bi što veći broj mladih ostao na selu. Lokalna samouprava i pokrajina zajedno su u razvoj pećinačke poljoprivrede uložili 200 miliona dinara. Poljoprivreda u ovoj sremskoj opštini sa preko 34.000 hektara obradivih površina i 1.900 aktivnih poljoprivrednih gazdinstava predstavlja značajnu oblast privrednog razvoja tog dela Srema.